Novi poraz Sporta u Bosni i Hercegovini. Utakmicu trećeg pretkola Evropske lige u futbalu Sarajevo neće igrati na stadionu Asim Ferhatović Hase. Koševski stadion ne zadovoljava UEFA-ine standarde, pa će Bordo tim morati tražiti alternativu. Istražili smo ko je odgovoran. Na meču kvalifikacija za Ligu prvaka Sarajevo je imalo podršku od gotovo 30.000 navijača. Ali u trećem pretkolu Evropske lige protiv Rozenborga ili Bate Borisova će biti duplo manje gledalaca. Razlog, selidba domaćinstva na Bilino polje ili Grbavicu, jer ta dva stadiona u Specaru posjeduju potrebnu kategorizaciju za odigravanje zadnja dva kvalifikaciona kruga u Eurokupovima. Najavljeni radovi na terenu i druga potrebna ulaganja od strane odgovornih strana na stadionu Asim Ferhatović Hase u oči utakmice reprezentacije Bosne i Hercegovine protiv Italije se nisu desili, što je rezultiralo time da se predstojeća utakmica trećeg kola kvalifikacija Evropa lige mora igrati na Bilinom polju. Stadion Asim Ferhatović Hase je u vlasništvu opštine Centar, te činjenica da vlasnik nije fudbalski klub Sarajevo predstavlja kamen spoticanja pri neophodnom investiranju u stadion. Iako su čelnici Sarajeva sa tim bili upoznati mnogo ranije, oni su javnost obavijestili tek sinoć šturim saopštenjem, kao da je u pitanju stoni tenis. Odgovornost se prebacuje munjevito, sa jedne na drugu stranu. Ovo je sve u stvari posljedica svijesti o sportu koja u glavnom gradu Bosne i Hercegovine ne postoji. I ovo su posljedice. Posljedica je stadion, posljedica je loša dvorana, posljedica je rušenje ledene dvorane i krova, neodržavanja i jednog nemara politike u proteklih 20 godina.